Ovo je druga tura penzionera koja je otišla na letovanje u organizaciji SDP-a. Ovog puta otputovalo je 50 penzionera koji će u Sutomoru boraviti 6 dana. Za mnoge od njih, kako kažu, ovo je dobra prilika da se odmore i lijepo provedu. Osim smještaja, SDP im je organizovala i besplatan prevoz, tako da penzioneri očekuju da se sa putovanja vrate, relaksirani od svakodnevnih briga, a sa mnogo pozitivnih utisaka. Da se osjećam. Ne znam kao što mislite, tek smo, još nismo pošli. Kako je tamo i šta je to, ne znam. Sad se dobro osjećam. Hvala organizatorima što nas ovako počašćuju, da možemo da uživamo malo na moru i ja verujem da ćemo doneti lijepe utiske sa mora. Ovo je druga, a još imaju dve ture, jedna ide 1. septembra, a druga valjda 6. ili 7. septembra. I hvala im. Prema najavama sljedeća grupa će putovati 1. septembra. Za neki od penzionera sa skromnim primanjima ovo je jedini način da sebi priušte ovakav odmor. SDP tradicionalno svake godine organizuje ovakav vid odmora za stariju populaciju, odnosno za penzionere koji su članovi i simpatizeri ove stranke.